Tradicionalni novogodišnji vašar u Subotici više neće biti, kako se izrazio direktor javno-komunalnog preduzeća Subotičke pijace Bela Bodrogi, Buvljak u malom. Pod novim imenom na novoj lokaciji sa novim dizajnom tezgi i po ugledu na mnogo veće gradove, od 5. decembra do 8. januara u Subotici će biti održan Winterfest. Na malom Korzou od Neptuna do Office Shoes-a bit će poređane tipske kućice i tezge za koje će konkurisati potencijalni izlagači. Organizator sajma su Subotičke pijace, finansijski su ga pomogli grad Subotica i pokrajinski sekretarijat za privredu. Najvažnije je to da ovo sad neće biti kao što je do sada bilo sa oproštenjem, jedno presvejenje Buvljaka u malo u centru grada, nego bit će već začetak stvarno takvog božićno-novogodišnjeg vašara kakav treba da bude. Na Winterfestu mogu se predstaviti najnovije rukotvorine i dela narodne i primijenjenih umjetnosti koji se uklapaju u predstojeće praznike, zatim proizvodi retkih i starih zanata kao i zanatlija. Poseban deo Winterfesta biće predstavljanje domaćih ića i pića pod brendom Ukusi tradicije. Na osnovu pismenog predstavljanja sa fotografijama, stručni žiri će doneti odluke ko može učestvovati na vašaru. Proglašenje rezultata biće 1. decembra. Suorganizator Winterfesta je preduzeće za marketing PR. Nastojati da Winterfest kao jednu novu manifestaciju ustrojimo sa idejom da za nekoliko godina zaista bude u skladu sa onim što se može vidjeti u evropskim prestonicama. Dakle, da profilišemo izbor robe koja se nudi, da profilišemo usluge koje se nude, mislim pritom prvenstveno na gastronomsku ponudu, na ponudu koja je vezana za nešto što nam je sastavni deo kulture i tradicije. Winterfest donosi još jednu novinu. Prodaja petardi, odnosno pirotehničkih sredstava, će biti zabranjena na vašaru. Ja sam upravo vratio ovaj ugovor koji treba potpišemo na doradu, gdje će jasno stojati da organizator Subotičke pijace ne dozvoli iznajmljivanje tezge onima koji se bave trgovinom pirotehničkim sredstvima. Mislim da je ovakav koncept koji će sigurno i drugi gosti predstaviti detaljnije u svom sadržaju nešto što će biti nova atrakcija, nešto što će biti zanimljivo za Subotičane. Pismeno predstavljanje sa fotografijama u Subotičkim pijacama očekuju do 28. novembra 2011. na adresu JKP Subotičke pijace 24.000 Subotica Đure Đakovića 23/1 ili elektronskim putem na direkcija@supijace.co.rs. Cena zakupa će biti 20.000 dinara po kućici, a tezge 10.000 dinara, sve bez PDV-a.